Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti za ovaj 17. februar. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da je iz Burundija doneo notu u kojom se povlači priznanje Kosova. Ovih dana u Prištini se obeležava desetogodišnjica od jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova. Želim da dam prilog. Doneo sam notu Ministarstva inostranih poslova Burundi, gde oni povlače priznanje Kosova, rekao je Dačić na vanrednoj konferenciji za novinare u Ministarstvu spoljnih poslova. Dačić kaže da je na taj način pokazano koliko je krhka nezavisnost Kosova i koliko je lažna lista od 116 zemalja koju organi Kosova prikazuju svojim građanima. Ističe da je prošlo 10 godina od jednostrano proglašene nezavisnosti i da je, pored velike podrške koju ima od zapadnih sila, Kosovo daleko od toga da bude međunarodno priznato. Kosovo nije članica Ujedinjenih nacija, OEBS-a, Saveta Evrope, najvažnijih međunarodnih organizacija, rekao je šef srpske diplomatije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu uhapsili su dve osobe osumnjičene da su juče oko 16 sati u ulici Mirijevski bulevar napale novinara i snimatelja televizije O2 prilikom izveštavanja i pokušale da im pokidaju kablove iz kamere. Po nalogu tužilaštva uhapšeni su NM 91. godište iz Beograda i hrvatska državljanka KH 94. godište zbog, kako je saopšteno iz MUP-a, postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. U ponoć je istekao rok za predaju izbornih lista kandidata za odbornike u Skupštini Beograda, a Gradska izborna komisija je do sada proglasila 16 izbornih lista. Konačnu izbornu listu za predstojeće beogradske izbore Gradska izborna komisija treba da utvrdi do 21. februara u ponoć, odnosno 10 dana pre dana održavanja izbora koji su raspisani za 4. mart. U ponoć je istekao i rok do kada su građani mogli da se upišu u birački spisak za Beograda. Prema ranijim podacima, pravo glasa ima oko 1,6 miliona birača. U galeriji u Novoj Pazovi sinoć je otvorena izložba radova primenjene umetnosti na kojoj izlažu Mira Ćosić, članica Udruženja likovnih umetnika Staro Pazova, Nevena Nena Zagorac, Jadranka Kanazir i Marija Sekulić, članice Umetničkog udruženja Nova Pazova. Posetioci će do kraja marta moći da pogledaju izložbu slika, plakata, stonih i sobnih lampi od drveta, nakita i dizajniranih haljina, te predmeta ukrašenih dekupaž tehnikom, koji su izazvali veliko interesovanje na samom otvaranju. Ovu zanimljivu i kreativnu izložbu otvorila je Zorica Opavski, predsjednica Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, a u ime organizatora Umetničkog udruženja Nova Pazova, umetnike i prisutne pozdravila je predsjednica ovog udruženja Ljiljana Čaliković. Elektrodistribucija najavljuje za ponedeljak radove na elektromreži u Staroj Pazovi. Od 9.30 do 14.30 bez struje će biti trafostanica Centar, odnosno ulice Kralja Petra I od broja 1 do 19 i Ćirila i Metodija od broja 2 do 18. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u 17. kolu Superlige izgubili su juče u Beogradu od Crvene zvezde sa 3-1 u setovima. Sutra će se igrati utakmice četvrtfinala Kupa Srema u fudbalu. U Staroj Pazovi će se sastati Jedinstvo i Dunav iz Starih Banovaca. U Donjem Tovarniku Sloboda će dočekati Omladinac iz Novih Banovaca, a u Salašu Noćajskom će igrati Podrinje iz Mačvanske Mitrovice i Podunavac iz Belegiša. U polufinale već se plasirala ekipa Hajduka iz Divoša, koja je jesenas bila bolja od Sloge iz Erdevika. Ukoliko se sutrašnje utakmice završe nerešenim rezultatom, izvodit će se penali. Sve utakmice će početi u 13 časova. Sutra oblačno i hladnije, mestimično sa kišom na planinama sa snegom. Jutarnja temperatura 4, dnevna 6 stepeni. U ponedeljak još hladnije i sneg je moguć i u nižim predelima. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!